Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pogoršanje vremena koje je najavljeno za danas sigurno će uticati na prohodnost puteva i odvijanje saobraćaja. Pored mokrih kolovoza na putevima u planinskim područjima, padavine donose i učestalu pojavu odrona. U drugom delu dana treba računati sa padom temperature, dok će kiša preći u sneg u planinskim predelima jugozapadne, južne i istočne Srbije, što je razlog da podsjetimo vozače da su po zakonu o bezbednosti saobraćaja do 1. aprila dužni da imaju sva četiri zimska pneumatika ukoliko se na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica. Prohodnost puteva je dobra, a saobraćaj je van većih gradova umerenog intenziteta. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas od 9 do 16 časova izvodit će se radovi na popravci oštećenih delova kolovoza između Beganjičkog brda i Malog Požarevca u smeru ka Nišu, a saobraćaj se za vreme radova odvija voznom i zaustavnom trakom. Do 20. juna saobraćaj je obustavljen na deonici Ćuprija-Despotovac u mestu Ćuprija zbog radova na pojačanom održavanju. Alternativni putni pravac je Ćuprija-Glogovac-Medveđa-Despotovac. Tokom trajanja obustave za radnike fabrike SMP Automotive, pristup putničkim vozilima moguće preko lokalnog puta kroz naselje Ivankovac za dolazak do Ćuprije, dok je prilaz iz pravca Despotovca otvoren. Teretna motorna vozila koriste postavljenu saobraćajnu signalizaciju za obilazak puta i dolazak do fabrike. Zbog radova na zameni spojnica na mostu na delu autoputa između petlje Predajane i petlje Vladičin Hanu u smeru ka Vranju i iz pravca Niša, zatvorena je vozna i zaustavna traka. Ka Crnoj Gori, na delu magistralnog puta između mesta Brodarevo i graničnog prelaza, izvode se radovi na izradi galerije tunela. Radovi će trajati do kraja godine, a saobraćaj se odvija uz pomoć semafora. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prijelazima za putnička vozila nema zadržavanja. Na Beogradskom sajmu automobila, ali i u našoj internet prodavnici, do 28. marta možete kupiti članske pakete Automoto Saveza Srbije sa 30% popusta. Više informacija o ovoj akciji, kao i veliki broj drugih korisnih informacija, možete naći na našem sajtu amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.